U Sportsko-kulturnom centru Obrenovac tokom zimskog raspusta organizovane su različite kreativne radionice koje su pod pokroviteljstvom Gradskog sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda. Kreativna vajarska radionica koja se održava već treći put tokom zimskog i letnjeg raspusta i fotografska radionica koju vode Vukašin Ljuština i Bojan Grujić, dok vajarsku radionicu vodi Jelisaveta Vičić. Radionice se održavaju u novootvorenom klubu za decu i mlade. Također svi prostori Sportsko-kulturnog centra su prebukirani ovih dana tokom zimskog raspusta različitim radionicama, s obzirom da Sportsko-kulturni centar u saradnji sa Kancelarijom za mlade također realizuje niz radionica. S obzirom da se raspust bliži kraju, bit će priređena velika izložba nastalih radova, a u petak 16. januara u galeriji Sportsko-kulturnog centra od 18 do 19.30 časova bit će održana rekreativno-psihološka radionica. Potom u 20 časova bit će prikazan film Gangsterska priča. U subotu 17. januara održat će se predstava za decu Pepeljuga sa početkom 18 časova, također u prostoru galerije. Ulaz je također besplatan. Predstavu će izvesti polaznici Dramske škole Centra za očuvanje tradicije i kulture. Nedelju 18. januara u prostoru kluba za decu i mlade biće prikazan film za decu Povratak u Oz i to sa početkom u 12 časova. To je novi film. U četvrtak 22. januara polaznici Dramskog studija Sportsko-kulturnog centra Obrenovac u 20 časova u galeriji izvešće predstavu Sve o ženama, a u petak 23. januara u 19 časova biće otvorena izložba slika Dah života autorke Milice Alimpić-Ilić. Umetnica će predstaviti seriju radova koja je nastala tokom 2013. i 2014. godine. U pitanju je veliki izbor radova s obzirom da su minijature u pitanju, koje su rađene u različitim tehnikama od kolaža, akvarela, enkaustike, dakle publika će imati prilike da vidi možda po prvi put neke nove tehnike kada je u pitanju likovna umetnost, i ovo će biti prvo predstavljanje umetnice u obrazovanju. Ona je do sada izlagala u Beogradu, Šapcu i u drugim gradovima po Srbiji, tako da pozivam sve ljubitelje likovne umetnosti. Ulaz za sve programe je besplatan.